O malinama obično govorimo kada vreme utiče na lošiji rod ili kada su proizvođači nezadovoljni cenama otkupa. Međutim, maline mogu mnogo toga da ponude. Recimo, kako da se organizuju oni koji žele da počnu da gaje ovo voće? Šta im je potrebno za pokretanje biznisa? Studija Bojan Lazović se vratio u Požegu, u svoj rodni grad i zasadio prve maline. Iz medija je saznao za konkurs regionalne razvojne agencije Zlatibor, koja mu je pružila pomoć da započne posao. Ima zasada oko 25 ari, pa imali smo neke radnike koji su nam pomagali u toku sezone kad je bila branje i sadnja maline. Najviše problem predstavlja sam korov koji mora da se od njega brani tokom cijele godine. Najviše su mi to pomogli roditelji i brat. Tako smo zajedno uspjeli da izvučemo ovu godinu u najboljem nivou. Nabrali smo oko 2,5 tone maline. Marijana Terzić je ostala bez posla i odlučila da promeni život iz korena. Nije bilo lako podići 4000 sadnica malina, kaže Marijana, ali je sada zadovoljna. Prijavila sam se na konkurs i krenula sa zasadom maline. Ovo je prva godina, tako da nije bilo previše. Međutim, u proteklim mjesecima, naravno, malina je uznapredovala, tako da pravi rod tek očekujemo u sljedećoj godini. Ja sam radila u školi i znači, godišnji prihod više ću imati od ovih 15 ari nego u školi, što sam imala za godinu dana. Projekat razvoja privatnog sektora u okviru regionalne agencije Zlatibor počeo je da se realizuje pre dve godine sredstvima švajcarske vlade. Ideja je da se zaposli što veći broj mladih da se bave malinarstvom i ostanu u svom kraju. Uspostavljena je finansijska i savjetodavna podrška za 347 mladih nezaposlenih ljudi da zasade malinu na minimum 15 ari. Znači, svi ti 347 ljudi, pored finansijske podrške koja je dobijena od strane Hladnjača i regionalne razvojne agencije, dobila je svakodnevnu savjetodavnu podršku. Znači, oni su dobijali savjete počev od toga na kojoj parceli da zasade malinu, koju sadnicu da koriste, na koji način to da rade, a kasnije su dobijali i podršku i savjete koje preparate da koriste, koja đubriva da koriste, a što je najbitnije, imali su zagarantovano tržište i cenu za svoje proizvode. Vlasnici hladnjača i proizvođači malina su na istom zadatku. Trenutno u Zlatiborskom, Raškom, Kolubarskom i Moravičkom okrugu ima 518 malinara. U međuvremenu, gajanje malina se proširilo i na Vranje, Leskovac, Trgovište i Aleksandrovac.